U duhu radosti, smeha i igre, predškolska ustanova Rakila Kotarov Vuka organizovala je tradicionalnu manifestaciju pod nazivom Novogodišnje igrarije u Sportsko-rekreativnom centru Kolubara. Ova vesela priredba okupila je skoro 400 mališana i 70 vaspitača, pretvarajući prostor u šarenu oazu radosti tokom trodnevnog programa. Svi prisutni od najmanjih do vaspitača uživali su u bogatom programu, a deca su imala priliku da se takmiče u različitim disciplinama prilagođenim njihovom uzrastu. Za vaspitače je prvenstveno ovo izazov. Pa onda zadovoljstvo. Pa da, malo je drugačija koncepcija, mi sad radimo i po drugačijoj koncepciji inače u vrtiću, pa smo eto malo prilagodili vežbe. Ove godine je 3 dana, po 5 grupa dnevno, smenjivaće se grupe i sa terena, to podrazumeva znači mešovite grupe, ubrani su samo preškolci, što pripremne preškolske četvoročasovne i celodnevne, znači svi preškolci koji su upisani u Rakila Kotarov Vuka. Sportsko-rekreativni centar Kolubara postao je poprište veselih takmičenja, gde su mališani trkali, skakali i pokazivali svoju spretnost uz ohrabrenje svojih vaspitača. Ova manifestacija nije samo prilika za igru, već i za jačanje zajedništva i timskog duha među decom, razvijanje sportskog duha od najranijih uzrasta. Nove osnove su već 2 godine, ovo je zapravo 3. godina kako smo uključeni nove osnove i koncepcija rada je malo drugačija i malo drugačije dokumentovanje svega toga. Sad je sve rad se na inicijativu dece i osluškujemo u stvari njihove želje i negde šta bi oni želeli da rade. Nekako zastupljeni su većinom deca iz grupe, tako da ove igre, a sad što se tiče fizičkog vaspitanja, nekako smo izbacili, do sad smo imali poligone, pa su deca uglavnom čekala u redu, nisu mogli da očekaju svoj red da nešto urade, postave, zamene i slično, a sad je ova koncepcija da sva deca u isto vreme sve rade. Znači, malo je bolje za decu, a isto tako mislim da je, da, i roditelje smo uključili ove godine i to je malo novije. Do sad smo imali po neko ko želi, a sad smo inicirali da bude od svakog deteta po neko iz porodice, sad ko bude, kako se porodica organizuje. Tako da smo sve uključili, i uključenje porodice i kooperaciju dece i preciznost, koncentraciju. Onda dalje takmičarsku igru i igru sa pravilima. Znači sve sam, vidjet ćete kasnije, sve smo objedinili, tako da mislim da će biti uspešno. Program novogodišnjih igrarija upotpunio je i nastup plesnog kluba Kolus. Ova tradicionalna manifestacija predstavlja ne samo priliku za zabavu, već i važan deo vaspitno-obrazovnog procesa u predškolskom periodu. Novogodišnje igrarije su još jednom potvrdile predanost predškolske ustanove Rakila Kotarov Vuka u stvaranju posticajnog i veselog okruženja za najmlađe, gde se svako dete osjeća posebno i podržano.